SAD moraju da požure jer njihovo političko rukovodstvo vrlo dobro je svesno da cela državna mašina treba što pre da krene u realizaciju svog glavnog strateškog cilja za ceo 21. veka, to je da obuzda razvoj Kine. To je ključni zadatak sa kojim se danas uočava američki establishment i takav status će imati dok se ne završi. To znači da će SAD uskoro na ovaj ili onaj način ipak morati da napuste Evropu, počevši od njenog istočnog dela. Ekonomista Mihael Hazin je na svom Telegram kanalu rekao da se SAD spremaju da prebace cijel istočnu Evropu pod kontrolu ruskog predsjednika Vladimira Putina. Kako je objasnio ekspert, američko rukovodstvo će biti prinuđeno na takav potez zbog činjenice da nema drugog izbora, da napuste Evropu, Afriku i Aziju tek tako, ne ostavljajući pod nadzorom pouzanog geopolitičkog igrača, neće hteti. Jedina održiva opcija za SAD je Rusija, koju predvodi predsjednik Putin. Prebacivanje cele istočne Evrope ruskom lideru je za Ameriku korisno iz čisto ekonomskih razloga. Zbog najdublje ekonomske krize koja je počela u Sjedinjenim državama, Za njihovo rukovodstvo je sada izuzetno važno da kontrolu nad Evropom, koja je u ekonomskom smislu izuzetno nestabilna, prenesu na nekog drugog. Ovo će omogućiti Amerikancima da prestanu da snose visoke troškove održavanja evropskih zemalja i počnu da štede novac kako bi rešili svoje unutrašnje probleme i pripremili se za konfrontaciju sa Kinom. Hazin smatra da će SAD svojevoljno prepustiti kontrolu nad Evropom Putinu jer američka elita dobro zna da sadašnja Rusija za njih ne predstavlja nikakvu realnu pretnju. Rusko rukovodstvo neće širiti zonu svojih nacional interesa van najistočnijih regiona Evrope. Rusiji će biti potrebno dosta vremena da integriše ove teritorije u svoj ekonomski sistem, tako da u narednim decenijama nećemo definitivno stvarati probleme Amerikancima u centralnoj Evropi.